Radovi na putu prema srcu Zlatara bliže se kraju i njih je obišao predsjednik opštine Nova Varoš Radosav Vasiljević, koji je rekao da su radovi kasnili, ali da je i bilo neophodno da se rekonstrukcija ovog puta uradi temeljno. Značaj ovog puta je nemerljiv, s obzirom da je ovo najskuplji projekat kada su putevi u pitanju u Novoj Varoši posljednjih nekoliko godina. Mi moderni put od ovoga nećemo nikada imati. Nažalost, nemoguće je da prođe autoput kroz Novu Varoš i ja sam iz milosti nazvao ovaj put kada sam pričao o ovom projektu, zašto mnogi nisu vjerovali da će doći do početka radova, kamoli do završetka. Iz milosti sam ga nazvao autoput u našoj Novoj Varoši. Zahvaljujući rekonstrukciji, deonica od Branoševca dobit će potpuno novi izgled. Kolovoz na ovoj deonici godinama unazad bio je u očajnom stanju. Pun rupa što je zadavalo brojne muke vozačima, ali nije bilo ni trotoara, zbog čega su u nevolji bili svi pešaci i posetioci Zlatara, pogotovo u zimskom periodu. Ova deonica koju vidimo danas neasfaltiranu biće danas u toku dana, eventualno sutra asfaltirana u ovom prvom habajućem sloju. Posle ovoga sledi još jedan sloj i to će biti ovih dana, a što je najvažnije, ja koristim priliku da se izvinim svim našim učesnicima u saobraćaju, prvenstveno našim Novovarošanima, koji su dugo minuta, odnosno sati, proveli na čekanju na semaforima i sa jedne i sa druge strane dok se ovaj projekat radio. Nije to drugačije moglo, možda je moglo da ovi semafori kraće traju, ali jednostavno mi ne odlučujemo o tome i moram da se zahvalim na strpljenju. Za najkasnije dva dana imati ukinute semafore i ovdje više neće biti čekanja. Šta nas posle ovog modernog puta do našeg sportskog terena, mini pitch terena, očekuje kada se ovo za par dana završi? Počinje sa rekonstrukcijom ona deonica pored našeg gradskog stadiona do raskrsnice na Branoševcu u dužini od 100 metara, to će se raditi u nastavku ovih dana sa istom mehanizacijom, sa istim preduzećem i mi ćemo vrlo brzo imati potpuno završen ovaj projekat ovog puta od naše turističke destinacije do raskrsnice sa magistralnim putem, odnosno do destinacije gdje ćemo raditi kružni tok. Kako je najavio Vasiljević, početak izgradnje kružnog toka na jednoj od najprometnijih raskrsnica u našoj opštini očekuje se u ovoj godini.